Ova akcija je inače organizovana u mnogim gradovima Evrope i prvi put će biti u našem gradu, a osmišljena je tako da prvo i najvažnije pokažemo građanima kako se radi spoljašnja masaža srca, jer naučno je dokazano da se mnogi životi mogu spasiti ako se ona počne na vreme i počne odmah do stizanja lekara i tehničara hitne pomoći. Zato, pored spoljne masaže, jako je važno zapamtiti i onaj broj 194. U Evropi godišnje 350.000 ljudi umire od iznenadnog srčanog zastoja, a 75 do 80% iznenadnih srčanih zastoja se dešava u vanbolničkim uslovima. U Srbiji negde oko 25.000 ljudi umire godišnje. Recimo, broj nastradalih u saobraćajnim nesrećama širom Evrope je mnogo, mnogo manji od ovog broja. O prevenciji saobraćajnog traumatizma se veoma mnogo govori i radi na tome, međutim, o iznenadnoj srčanoj smrti se veoma malo govori i cilj ove evropske akcije je upravo o tome da se podigne nivo svesti građana i da se oni uključe u smislu stručne službe da urade adekvatno edukaciju građana, a laici, očevici da primenjuju blagovremeno spoljašnje kompresije srca i upotrebu automatskih spoljašnjih defibrilatora.